ako ističe za nekoliko. Brnabićeva je za RTS istakla da trpimo pritiske jer smo jedina zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije Ruskoj Federaciji. Imamo i dodatne pritiske u zemlji od ljudi koji nam spočitavaju što ne uvodimo sankcije, kazala je Brnabićeva i dodala da je pozicija naše zemlje u skladu sa međunarodnim pravnim poretkom i nacionalnim interesima. Da li je laka? Nije. Da li se borimo svaki dan da održimo takvu poziciju i argumentima se borimo za to? Da, apsolutno. Nadam se da razumeju našu poziciju ili da nas makar čuju i naši partneri iz Ruske federacije, ali takođe i naši partneri iz Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država i ostali. Mi poziciju ne menjamo, ljudi, ali to je pozicija jedina pozicija koja je u skladu sa međunarodnim pravom. To je kako istekla priznavanje i nepovredivost teritorijalnog integriteta međunarodno priznatih država kao što je Republika Srbija. Brnabićeva je rekla da se sutra očekuje vrlo važan telefonski razgovor predsjednika Srbije i Rusije Aleksandra Vučića i Vladimira Putina u vezi sa novim gasnim aranžmanom. Ono što sam sigurna je da će predsjednik Aleksandar Vučić učiniti sve od sebe da obezbedi najbolji mogući ugovor za Republiku Srbiju, kao što je to uradio kada su poslednji put razgovarali krajem novembra prošle godine. Brnabićeva je kazala i da je industrija u Srbiji imala rast, zbog čega se sada troši duplo više gasa nego nekada. Na pitanje da li je američki tečni naftni gas realna alternativa ruskom gasu, Brnabićeva je rekla da jeste i podsjetila na to da je Srbija još 2015. počela da radi na projektu gasne interkonekcije u Grčkoj. Taj projekat je, prema njenim rečima, Evropska unija prepoznala kao prioritet i finansirala ga sa 50%.